Putovanje nastavile su prema Hrvatskoj u predivan hotel Marco Polo, koji se nalazi u popularnom turističkom središtu Korčule. Tamo ih je udobno i sigurno dovezao luksuzni autobus Centrotrans Eurolinesa. Jedan od najpoznatijih brendova Bosne i Hercegovine je Centrotrans Eurolines, lider u prijevozu putnika u domaćem i međunarodnom saobraćaju već 68 godina. Sa moderno opremljenim autobusima, ljubaznim osobljem, uvezanim linijama u Bosni i Hercegovini i Evropi i hiljadama putnika, svakodnevno pruža ugodnu, udobnu i sigurnu vožnju. Svi autobusi Centrotrans Eurolinesa zadovoljavaju stroge sigurnosne evropske i svjetske standarde. Priznanje za sve to jeste i ravnopravno članstvo Eurolines, asocijacije najvećih prijevoznika Evrope. U okviru kompanije Centrotrans posluje i Centrotours kao samostalan tur operator koji se posljednjih godina izdvojio na tržištu Bosne i Hercegovine kao lider u organizaciji sportskih i turističkih putovanja. U Centrotoursu također možete rezervisati autobuske, avio i brodske karte, kao i krstarenja, ekskurzije, ljetovanja i zimovanja, te ulaznice za razne manifestacije. Savremeno opremljene 4 turističke agencije nalaze se u Sarajevu, Zenici i Neumu. Vaša veza sa Evropom, Centrotrans Eurolines. Uz kraće pauze na svom putovanju, finalistkinje su stigle na odredište. Predivan hotel Marco Polo u Hrvatskoj, kako su se tamo provele, saznaćete uskoro. U narednim trenucima, poštovani gledatelji, predstavit ćemo vam bliže svih 20 kandidatkinja koje će se takmičiti za krunu najljepše. U finalnoj večeri 9. oktobra sigurni smo da ćete pronaći svoju favoritkinju i glasati. Vaš glas je jako važan i možda baš on odluči o pobjednici.